Tako je, Denise, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Tako je, kao što se najavio, danas počinje vakcinacija. Dom zdravlja Pirot je dobio 1600 vakcina, 3000 vakcina ukupno stiglo za Pirotski okrug. O temama upravo kako i na koji način se mogu vakcinisati građani i koje su to rizične grupe, govorimo sa glavnom sestrom Centra za prevenciju, Danijelom Šnele. Dobro jutro. Dobro jutro. Mi smo najavili, da li je sve spremno za vakcinaciju? Jeste. Dom zdravlja u Pirotu, kao i svake godine, počinje vakcinaciju protiv sezonskog gripa. Ove godine se obavlja vakcinacija na isti način kao prošle, znači preko izabranog lekara, tamo gde pacijent ima karton u svojoj matičnoj ambulanti. Koji su to pacijenti koji se najčešće javljaju, da li zavisi od godišnje dobi, od pola? Ovako, pa ova trovalentna vakcina sezonska protiv gripa se preporučuje pacijentima sa oslabljenim imunitetom, pacijentima sa poremećajem bubrežne funkcije, zatim starijim od 65 godina, pacijentima koji imaju metaboličke poremećaje, pre svega se misli na šećernu bolest i gojaznost, sa poremećajima hroničnim, znači plućnog i kardiovaskularnog sistema i u zadnje vreme i znači zdravstvenim radnicima i ljudima koji rade u javnim službama, zato što je tu cirkulacija ljudi velika i u riziku smo. Da li je doza od 1600 vakcina dovoljna i da li se građani sami javljaju ili im izabrani lekari daju preporuku o vakcinaciji? Pa izabrani lekari znači daju preporuku ovim grupama o kojima sam govorila, a javljaju se i svi zainteresovani jer vakcinacija je najbolji način da zaštitite sebe i svoju porodicu, a u svetu godišnje od komplikacija izazvanih gripom umre oko 290 do 350 hiljada ljudi. Kako Piroćanci reaguju? Da li su ove vakcine, moramo da kažemo, dobre, to jest da li daju efekte? Šta je pokazala statistika do sada? Ovako, naravno da se preporučuju. Svaki pacijent koji je zainteresovan da primi vakcinu, on dolazi kod svog izabranog lekara ko će na osnovu njegove dijagnostike, oboljenja da mu preporuči da primi ovu vakcinu. Do kada je zapravo period kada će trajati vakcinacije, do kada je ovaj sezonski grip sezonski? Ovako, pa sada je počelo, a zavisnosti od toga koliko je interesovanje, toliko će i trajati. Koliko upravo to, taj sezonski grip, koliko uzima maha, koliko meseci traje, znamo, sada već kreće taj neki period kada ujutru se možda i obučemo malo slabije, jer najavljuju temperature recimo za dan da će biti u nekom većem plusu, pa se tu takođe javljaju problemi. Pa jeste, mogu vam reći da ljudi su dosta zainteresovani, možda zadnjih godina je malo opalo interesovanje, ali potrebno je da se ovi pacijenti koji su u ovim rizičnim grupama da se zaštite, jer to je ipak vakcinacija ipak najbolja zaštita. To je to što se tiče vakcinacije, iako nije preterano vaša tema, mogli bismo da kažemo. Koje su ostale aktivnosti Centra za prevenciju do kraja godine, šta ćete sve raditi? Ovako, pa juče smo imali akciju u romskom naselju u Udruženju građana Ternipe. Akcija je bila izuzetna. Tu je bilo jako veliki broj se ljudi odazvalo. Radili smo sistematske merenje glikemije, merenje trigliceride, holesterola, u krvi, davali smo savete pacijentima. To je bilo povodom Svetskog dana hrane, a i oktobar mesec je ceo mesec, mesec pravilne ishrane. To je bila akcija koja je bila juče. Svakako u Centru za prevenciju građani mogu da se informišu i o drugim temama i o drugim stvarima. Tako je. Centar za prevenciju organizuje stalno akcije, obeležavamo dane i sledeća akcija nam je u novembru kada će biti Svetski dan borbe protiv dijabetesa, pa ćemo se tim povodom takođe raditi neku akciju. Hvala vam najlepše. Hvala i vama.